I think it's a fact that the European Union is facing big challenges in the past few years, and I admit, without being able to offer convincing solutions, you already mentioned some of them. I would add, of course, also the Greek debt crisis, which, since coming from Greece, let me openly say that, of course, this is a homemade problem of Greece, but despite the EU solidarity and support, for which Greece is, of course, grateful, there have been mistakes by the EU that have contributed to the prolongation, if you want, and also escalation of this crisis. We have then the refugee crisis, and again here I think that the European Union has been watching for too long and has been inactive. I Evropska unija je, po mom mišljenju, predugo se ovo posmatrala i bila neaktivna i sve dok se ovo nije postao, da kažem, gorući problem za sve članice Evropske unije. I onda se definisala tzv. Spoljne granice Evropske unije, kao što su Grčka i Italija. Brexit smo već pomenuli nekoliko puta danas i onda pitanja odnosi sa velikim igračima u susjedstvu, kao što su Rusija, Turska. To su Rusi koji nisu uvek sami po sebi jednostavni. Još uvek ostaje otvoreno pitanje kako će se odnosi Evropske unije sa novim rukovodstvom u Americi razvijati, odnosi sa Kinom, a naročito ekonomske odnosi sa Kinom. Također tu se postavlja veliko pitanje kako će to ići. Znači, ima puno velikih izazova sa kojima se suočava Evropska unija i ne može da se kaže da nisu povezani, postoje međusobne veze i jesu povezani zato što se s jedne strane Evropska unija suočava sa internim problemima. Možete da kažete da su to slabosti, kao što je fenomen racionalizacije u smislu da Evropske unije treba da štite i sobstvene i interese Evropske unije. Evropski lider sve više osjećaju pritisak u smislu politika koja je sprovodena na domaćem planu, pa onda postoje pritisci od ekstremista, konzervativaca unutar samih zemalja Evropske unije i oni utiču na formiranje agende Evropske unije, na formiranje politike Evropske unije. Evropski lideri su ranjivi u tom smislu i možda možemo da kažemo da se gubi taj, to da kažem, personalizacija evropskog liderstva i postoje neke činjenice, vizije koje su veoma bitne, a zaboravljaju se, a odnose se na to da je Evropska unija mirovni projekat i sve u vezi sa izazovima koje sam pomenuo, kao što je migrantska kriza ili proširenje Evropske unije. Pošto smo danas u Beogradu, iskoristit ću ovu priliku da podsjetim da je inicijativa iz 2009. i 2010. odnos ja u svojstvu ministra spoljnih poslova i uz grčkog premijera, zaćete se inicijative iz 2014. odnosno kakve su perspektive Evropske unije za članstvo Evropske unije zemalja Balkana. To je jedna od ideja koje smo pokrenuli. Ideja je da se ovo stvorila, ovo je moglo da bude značajna inicijativa ili značajan datum gde je Evropska unija mogla da kaže zemljama Zapadnog Balkana, vi ste dobro došli u Evropsku uniju, umjesto toga ne čujete Evropsku uniju kako više Evropsku uniju kako govori o proširenju. Evropska unija se u stvari sužava
u smislu Brexita, ili čak postoji i diskusije o Grexitu, odnosno zbog finansijske krize koja postoji u Grčkoj. Koje su posljedice ovakvih dešavanja? Mislim da građani Evropske unije osjećaju jednu vrstu nesigurnosti, da su isključeni iz procesa donošenja velikih odluka i budimo iskreni, previše odluka stvara tu, da kažem, nesigurnost, neizvesnost, ali sve te velike odluke koje utiču i na svakodnevni život građana Evropske unije, te odluke se donose iz zatvorenih vrata i u tom smislu se građani Evropske unije osjećaju isključenim, ne učestvuju u tim dešavanjima. I sve to ostavlja prostor za delovanje euroskeptika u novim članovima ili potencijalnim članovima koji su također oportunisti i ekstremisti po samoj prirodi stvari. Mislim da je na primjer, izbori u nekim zemljama, kao što su bili predsjednički izbori u Evropskoj uniji ili predsjednički izbori u Austriji i u Francuskoj, su pokazali da postoji opasnost da ekstremisti dođu na vlast, ali ja mislim da ta, možda smo to izbjegli, ali mislim da po mom mišljenju, ta opasnost dalje postoji i mislim da građani Evropske unije mogu da predlože ubedljiva rješenja za sve probleme na nivou Evropske unije i da će tada nadjačati glasove euroskeptika. I zbog toga ja mislim da Evropska unija mora da involvira sve više, mnogo više građana Evropske unije u donošenje velikih odluka. Ja sam također snažno podržavam referendum na nivou cijele Evropske unije. Na primjer, u kontekstu onih stvari koje su se desile u Britaniji, odnosno Brexita, i mislim da političare moraju snažno da izgovore, da govore sa građanima i da ne treba da se plaše građana, zato što građani mogu da daju prave argumente, a to donosi prave rezultate. Ja bih zaključio ovu da i sljedećim. Uprkos svim slabostima koje sam pomenuo, Evropska unija je i dalje jedna priča o uspehu i kao što je prethodni govornik pomenuo, da se ovdje radi o uniji vrednosti, što je veoma bitno. I u krizi uvijek postoji šansa ovdje za Evropsku uniju da stane na svoje noge još snažnije i da postane svesna sopstvenih prednosti i da se dalje hrabro integriše. I pošto sam danas u Beogradu, nadam se da ćemo uskoro vidjeti pravo oživljavanje procesa proširenja Evropske unije i da ćemo poželjeti dobrodošlicu Srbiji i drugim zemljama.